Glumačke svečanosti posvećene Milivoju Živanoviću, našem Požarevljaninu, odavno su prevazišle gradske okvire i izborile se da ih svi svrstavaju među najznačajnije pozorišne festivale u Srbiji. Za organizaciju ovakvog festivala potrebno je mnogo angažovanja i novca, a gradonačelnik Požarevca i predsjednik organizacionog odbora festivala Miomir Ilić objasnio je na koji način je zaokružena finansijska konstrukcija. Selektor festivala Đurđe Cvetić izabrala je predstave sa izuzetnim glumačkim ostvarenjima, pet u takmičarskom delu i dve u revijalnom delu programa. Detaljnije o programu govorio je Bojan Gačević, glavni organizator 18. glumačkih svečanosti Milivoja Živanović. Besedu o glumcu govorit će Gordana Đurđević-Dimić, glumica, a gradonačelnik grada Požarevca Miomir Ilić uručit će ključ grada predstavniku stručnog žirija. Nagrada je ista kao i prethodne godine, statueta Milivoja Živanovića i novčana nagrada u iznosu od 150.000 dinara. Ulaznice su već u prodaji po cedni od 500 dinara. Zamenik gradonačelnika Miodrag Stepanović iskoristio ovu priliku da pozove sve građane Požarevca, ljubitelje pozorišta, da prisustvuju 18. glumačkim svečanostima Milivoja Živanović.